Vaš reporter saznaje. Tatjana Jovančević, koja je učestvovala u realitiju Veliki brat 2009. godine, sada se pominje kao jedna od učesnica treće sezone Zadruge. Pažnju javnosti privukla je zbog svoje komplikovane životne priče, pošto joj je zbog bolesti u 23. godini amputirana noga, a 7 godina pre toga preživjela je otmicu. Ovoj bivšoj učesnici realitija noga je amputirana 1996. godine, nakon što joj je dijagnostikovan tumor u kolenu. Sa 16 godina postala je Miss Bosne i Hercegovine.